Državni sekretar Ministarstva za infrastrukturu Edip Zemanić uverio se da je Novi Pazar pretvoren u veliko gradilište i da će se saobraćaj u centru grada bolje odvijati. Novi i lepši izgled grada cilj je bio i gradskih vlasti koji već 3 godine rade na poboljšanju infrastrukture. Asfaltiran je veliki broj ulica, a glavni financijer radova bilo je Ministarstvo za infrastrukturu. Posebno mi je drago što se može primijetiti da je Novi Pazar jedno zaista ogromno gradilište. Posebno u onoj oblasti za koju sam ja zadužen ispred ministarstva da pratim, u oblasti putne infrastrukture, gdje se realizuje projekat ukupne vrijednosti oko 90 miliona dinara u zajedničkoj saradnji, znači Ministarstvo za infrastrukturu, javnih preduzeća, puteve Srbije i naravno gradskih vlasti koji to sve pretaču u jednu novu površinu koju se imamo priliku da primijetimo u kakvom stanju nalazi sada. Nadam se za par dana ćemo vidjeti njen konačan izgled. Dakle, zaista mi je drago što mogu konstatovati na licu mjesta da je vidljiva odlična saradnja između državnih organa i lokalnih vlasti. Pomoćnik gradonačelnika Nihat Asanović je zahvalio predstavnicima Ministarstva za infrastrukturu, koji su i podržali da realizuju veliki broj projekata u ovom gradu. On je obećao da će se radovi odvijati sve dok to vremenski uslovi budu dozvoljavali. Deo ulice Stevana Nemanja od autobuske stanice ovih dana biće asfaltiran. Dogovorili smo se da koliko na vremenski uslovi dozvole do kraja ove građevinske sezone intenziviramo još radove i da što veći deo poslova koji su ugovoreni za ovu godinu odradimo. A također smo razgovarali i o nekim planovima za 2012. godinu, kako narod kaže, zimnjac se pravi u jesen, tako i budžet se skuckava i planovi za narednu godinu. Bilo bi dobro da mi znamo već sada, narednih mjesec dana, šta nas to očekuje za iduću građevinsku sezonu i sa kojim sredstvima smo, koja će nam biti sredstva dodeljena. Mi smo do sadašnjom saradnjom ministarstva, konkretno infrastrukture i gradske uprave i izvođača radova prezadovoljni i građani se uveravaju i prošle sezone i ove da to ide jednim boljim putem i da i grad Novi Pazar i ceo Sandžak onako ružnu sliku infrastrukturnu i loših puteva ovih 2 godine kako se radi je pravi primjer kako se to treba raditi narednih godina da bi se dostigli neki približno idealni uslov. Državni sekretar Ministarstva za infrastrukturu Edip Zemanić posjetio je akcionarsko društvo Novi Pazar Put. Direktor ovog preduzeća Izet Ljajić je predstavnike ministarstva upoznao sa lošom infrastrukturom u Novom Pazaru, koja će se, kako istakao, poboljšati po završetku započetih radova. On je zahvalio gradskim vlastima na dobroj saradnji. Ovo preduzeće raspolaže dovoljnim brojem radnika i potrebnom mehanizacijom za izvođenje radova. Svi započeti radovi biće završeni ove godine, istakao je Ljajić. Mi da uporedimo Pazar sada i prije, da ne kažem 15 dana, ali evo 2 mjeseca, najvjerovatnije ne može neko da ga prepozna kad je u pitanju i centar i ove, ne samo centar, nego i ovi regionalni putevi, lokalni putevi i ulice. I mislim da se ove godine stvarno mnogo radi. Nije ovo sad nekakva demagogija, nego objektivno da se radi. Ja uvijek kažem, u lancu kad radimo svi zajedno ide dobro, ide kvalitetno. Sve ovo koliko god radimo, bez obzira što ovo veliko, ja moram opet kao putar da kažem da to nije dovoljno, jer je ovaj kraj, i ne govorim samo o Pazaru, nego i Pazari, Sjenica i Tutin, izrazito nerazvijen i sa putnom mrežom je to nešto najgore, a bez puteva nema života i treba da se ovaj intenzitet nastavi bar još 10 godina da bi stigli stepen razvijenosti Republike. Državni sekretar i predstavnici gradske uprave Novog Pazara obišli su i nekoliko ulica, među kojima je Pribojska ulica koja je pripremljena za asfalt.